Pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova u Novom Pazaru uhapsili su A i 1984. godište MH, 82. je A 83. godište iz Novog Pazara zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično dijelo krađa. Sumnja se da su oni 23. januara ove godine u Novom Pazaru, iskoristivši odsustvo vlasnika, iz kuće odnijeli dva televizora i druge sitne predmete. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija kod AI pronađeni su predmeti krivičnog dijela i vraćeni vlasniku. Po nalogu zamjenika tužitelja Osnovnog javnog tužiteljstva u Novom Pazaru, AI i MH određeno je zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiteljstvu, dok će se prijava za trećeg osumnjičenog sprovesti u redovnom postupku, prenosi Blic. Istovremeno Viši sud u Novom Pazaru osudio je Damira T. 20 godina iz Tutina na jedinstvenu kaznu od 12 godina zatvora jer je u januaru 2018. godine ubio oca Sabra T. 45 godina tako što mu je nožem prerezao vrat, prenosi Blic. On je za krivično djelo ubistvo dobio 11 godina i 6 mjeseci zatvora, dok je zbog nedozvoljenog držanja i nošenja oružja osuđen na godinu dana, poslije čega ga je sudsko vijeće osudilo na kaznu od 12 godina zatvora. Tijekom suđenja zastupnik Mladića je odbranu zasnivao na tome da je on oca ubio u stanju jake razdraženosti, dok je Više tužiteljstvo smatralo da je Damir imao direktan umišljaj za ubistvo roditelja. Vještaci su utvrdili da je kod ubice u vrijeme zločina bio prisutan određen strah i bijes, ali da nije u većoj mjeri utjecao na stanje njegove uračunljivosti te da je bio svjestan svog djela. Jučer je tijelo muške osobe pronađeno u Novopazarskom gerontološkom centru. U pitanju je štićenik centra koji je samoubistvo izvršio vješanjem u sobi u kojoj je boravio, prenosi RTS. Policija je izvršila uviđaj, a nadležno tužiteljstvo naložilo obdukciju. Motiv samoubistva nije poznat.